Kotorska Ura je ponosna što nije popustila političkim ucjenama da se zarad održanja tadašnje koalicije na vlasti odustane od za nas projekta vijeka za opštinu Kotor, a to je ona dobro poznata priča o kupovini nekretnina od kompanije Jugopetrol i njena zamjena za strateški neprocjenjiv lokalitet na Tabačini u vlasništvu crnogorskog elektrodistributivnog sistema. Istrajali smo, iako za vrijeme naše uprave projekat nije realizovan, jer neki naši koalicioni partneri nije suglasali za takvu odluku i samo njima znanih razloga. Projekat je realizovala neka druga skupštinska većina uz naše puno odobravanje, čime smo pokazali da ćemo uvijek biti za donošenje odluka o neospornoj važnosti za naš grad, pa ma ko da ih predlaže. Sa tim u vezi, jedna od kapitalnih investicija iz našeg programa jeste ulaganje, uređenje i valorizacija ovog područja na Tabačini sa izgradnjom žičare i sve neophodne putne infrastrukture kako bi se ovaj lokalitet povezao sa glavnom saobraćajnicom. Period do kraja ove godine i narednih godinu i po biće teški periodi kako za servisiranje budžetskih obaveza, tako i za rad najvećeg dijela kotorskih privrednika. Kotorska Ura ima spreman ekonomsko-finansijski program konsolidacije budžetskih financija i pomoći najugroženijima, kako bi se prebrodila teška i izazovna vremena koja su pred nama. Mi znamo što u kriznim vremenima treba da budu prioriteti, kako bi se očuvala supstanca i u takvim situacijama nema mjesta populizmu i lažnim obećanjima.